Radujem se da smo danas u osnovnoj školi Duško Radović, koja je rekonstruisana u prethodnom periodu. Vidite i sami kako je lepo uređena i kako lepo izgleda od školskog dvorišta preko fizkulturne sale, hodnika, učionica. Sve stvarno lepo urađeno i radujem se da đaci ove školske godine, a njih je 820 u ovoj školi, imaju ovakve uslove da počnu ovu školsku godinu. Naglašavam da smo ovo radili svi zajedno, znači sekretarijat gradski resorni, zatim opština Novi Beograd, grad Beograd, svi zajedno sa Kancelarijom za javna ulaganja smo realizovali ovakav projekat. Jedino tako, kada svi radimo u istem cilju, možemo da imamo dobre rezultate. Grad Beograd je prethodne godine rekonstruisao 10 škola, uložio 250 miliona dinara i nastavljamo istim trendom da rekonstruišemo škole i ove godine.